teška. Zećo, ajde sa Sejdića Džanga, kaže Adi Sejdić Džango, Azame, pozdravi 28. i 8. Motel Čale, Poferići Korida. Dolazi Tarzo, Emina Blaževića i Paše, Ček, također i u goste, dolazi Zećo, Julijana Jukića, Brašnarevića, Poslušje, Sudar Teškaša. Gdje je Džango? Jašaragić ima li navijača iz Sazina? Ima navijača, ima iz Visokog Adisa Sejdića Džanga. Mrki, je li to spremno sve mrki? Sudar Teškaša. Zećo, ajde sa Sejdića i njegovog sina Gari. Imao Zećo navijače da vas čuje, mali sa Zećo. Sad će nam doniti. Evo Ruško! Čekajte ljudi, moram zvučnike nazad povući. Bolje da vi otisnete nek zvučnici. Evo Rule! Još nazad. Pozdravi kamer. Voda Ruško, voda Ruško! Hajde nam je. Jeste? Dobro. Чувак.